Bivša zadrugarka potvrdila svoj ulazak u elitu. Evo kad tačno dolazi, spremna da svima zaprži čorbu. Skandal, kraljica ponovo u beloj kući. Jedna od učesnica koja je bila poznata i pre početka zadruge, najgledanijeg rijalitija u regionu. Konačno se pridružuje onima koji već mesecima borave u 24 sata pod budnim okom kamera. Koja, kako je sama najavila, vrlo brzo je možemo videti u elitu. Skandal kraljica Viktorija Viki Mitrović, bivša učesnica zadruge tokom svog takmičenja u realitiju, priznala da se bavila prostitucijom, a kasnije tvrdila da je istina potpuno drugačija. Ona je na svom Instagram profilu odgovorila na pitanje fanova, a jedno je glasilo kada je mogu videti u realitiju. Večeras, odgovorila je ona, vez se brzo širila po društvenim mrežama. Da li se Viktorija Viki Mitrović šalila, ostaje nam da ispratimo.